Niže temperature vazduha smanjile su broj intervencija službe hitne medicinske pomoći doma zdravlja sa 50 na oko 30 dnevno, ali se i dalje veliki broj pacijenata u večernjim časovima javlja u ambulantnu hitne medicinske pomoći zbog respiratornih tegoba. Umjesto do 50 intervencija dnevno na terenu, ekipe službe hitne medicinske pomoći doma zdravlja u proteklih nekoliko dana od kada je nastupilo zahlađenje imaju u proseku oko 30 intervencija. I dalje se najveći broj intervencija odnosi na hronične bolesnike, a tokom posljednja 24 časa do instituta u Kamenici prevezena su dva pacijenta sa akutnim infarktom miokarda. Sada je nešto lakša situacija što se toga tiče, ali nam se i dalje javljaju pacijenti koji imaju kardioloških tegoba, odnosno problema sa oscilacijama krvnog pritiska, neuroloških tegoba također zbog povišenog krvnog pritiska i protekli period smo vozili često pacijenta na institut za kardiovaskularne bolesti zbog akutnog infarkta srca, tako da je ta kardiološka simptomatologija i dalje aktuelna. Kako objašnjava doktorka Budimski-Soldat, i dalje je veliki broj sugrađana koji se tokom večernjih časova javljaju u ambulantu hitne medicinske pomoći, te apeluje na sve koji imaju respiratorne tegobe da se javljaju u respiratornu ambulantu doma zdravlja u Harambašićevoj ulici, koja radi svih 7 dana u nedelji od 7 do 17 časova. I dalje se javljaju pacijenti koji imaju visoku telesnu temperaturu, odnosno imaju simptome od strane gornjih respiratornog trakta, infekcije u vidu upale grla, kašlja, tako da dalje insistiramo na tome da ti pacijenti se javljaju respiratornu ambulantu i da tamo idu na preglede tokom dana. Lekari savjetuju da se iskoristi period nižih spoljašnjih temperatura vazduha za boravak u prirodi, a kada se vrate tropske temperature, potrebno je pridržavati se svih uputstava i izbjegavati izlaganje suncu u periodu od 11 do 17 časova.